Ćao cura, samo da vidite gdje ja uživam u parku. Meni je super, to baš super, u mojoj tišini, baš obožavam i vas. Sad ću malo da okrenem samo na tren da vidite mene. I to je to, ako umete. A pojma nemam, izgleda da ne umem. Ali nema veze. Je li lepo? Divno. Sunce sija, ljudi, bebice puno okolo. Ajme, mak. Videla sam i ververicu. Divota. Bože, divota. Divota. Prelepo. Kakav sunčan dan. Vidite nebo? Prelepo. Ajme. Koliko je divno. Super, super, super.